Oko 600 do 700 horskih pjevača iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Slovenije ovih dana se predstavljaju tuzlanskoj publici u okviru prvog međunarodnog horskog šampionata Lige Artis. U toku prva dva dana šampionata održano su predavanja i radionice prilagođene svim ljubiteljima horskog pjevanja kao i aktivnim članovima horskih ansambala. Svečano otvaranje šampionata je upriličeno koncertom mješovitog hora Lige Artis i vokalnog ansambla Iskre. Direktor prvog međunarodnog horskog šampionata Lige Artis Jasmin Hasić. Subota i nedjelja su rezervisani za takmičenje u kategorijama A, B, C, dječji horovi, vokalni ansambl, mješoviti horovi, tako da ćemo evo ova tri dana imati jako bogat kulturni program u našem gradu. Svi se takmičari bore za Grand Prix takmičenja Zlatnu liru. Moram da kažem, stručni žiri našeg takmičenja jako eminentan, to su sve profesori sa univerziteta, profesor Šadan Nautović, Samodiška akademija Sarajevo, predsjednik žirija, imamo iz Makedonije profesora Zaprava, zatim iz Srbije gospodina Miloša Trajkovića i iz Hrvatske profesora Roberta Homena. Danas je održano takmičenje horskih ansambala u kategorijama dječji horovi, vokalni ansambli, ženski horovi i muški horovi, a u nedjelju će se održati takmičenje horskih ansambala u kategoriji mješovitih horova, te će u večernjim satima biti održan koncert pobjednika, proglašenje rezultata i zatvaranje prvog međunarodnog horskog šampionata Lige Artis.